I u petak će Srbija biti pod uticem toplog ali vlažnog vazduha koji struji sa juga iz oblasti Mediterana. U toku noći kiša se prognozira jačeg intenziteta na istoku Srbije, dok će tokom dana biti najjača u južnim i jugozapadnim krajevima. Ostajemo ipak pod uticem tog relativno toplog vazduha koji također stiže sa jugozapada. Temperatura u najtoplijem delu dana do 22 stepena. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, U petak u Srbiji promenjivo oblačno, mestimično, kratkotrajna kiša, pljuskovi i grmljavina, više padavina na jugozapadu. U južnom Banatu biće vetrovito. Jutarnja temperatura od 11 do 15 stepenija, najviša dnevna od 16 do 22 stepena.